Ćao, ovde sa malim igračima danas je Stefan Čukić, on je direktor ekipnih takmičenja u Srbiji i danas će nam ispričati nešto o tome. Ćao, hvala malim igračima na prilici da prezentujemo ekipne takmičenja u 2022. godini i približimo ovo takmičenje igračima, roditeljima i klubovima. Šta ima novo za ovu 2022. godinu? Pa za 2022. godinu smo pripremili niz pogodnosti, kako za klubove, tako i za takmičare. Ono što smo uradili, pre svega, povećali smo broj takmičara koji jedan klub može da prijavi. To je sada broj 10. Isto tako, omogućili smo klubovima da mogu da prijave dva stranca, što do sada nije bio slučaj. Naravno, savjetujem sve klubove, pre nego što prijave svoje ekipe, da prvo provere u uvodnom pismu i pravilniku TSS mogućnosti nastupa na ekipnim takmičenjima. Ono što je isto novina za 2022. godinu jeste format samog takmičenja. Podelili smo ga na tri dela. To je prvi deo, kvalifikacioni turnir koji se igra u okviru regiona, gde želimo da što većem broju takmičara registrovanih u Srbiji približimo ekipno takmičenje. Onda zatim imamo drugi deo takmičenja, to je već eliminaciona faza, to je četvrtfinalni meč gde se osam najboljih ekipa iz sva četiri regiona sastaju u eliminacionom formatu i najbolje četiri ekipe zatim igraju finalni turnir na jednoj lokaciji. Ono što još treba reći, u čega treba razmišljati o ekipnim takmičenjima, jeste da je ovo takmičenje apsolutno besplatno za klubove, besplatno za takmičare. Svi troškovi samog takmičenja su pokriveni. Klubovi koji uzmu učešće u takmičenju ne plaćaju kotizaciju, takmičari ne plaćaju kotizaciju. Gorivo za klubove koji se nalaze na 30 km od mesta održavanja takmičenja, plaćeno im je gorivo. Zatim, u kvalifikacionom delu i u četvrtfinalnim mečevima klubovi će dobijati određen iznos za ishranu. To su neki benefiti za klubove. Sa druge strane, svi mečevi na ekipnim takmičenjima se boduju za rang listu TSS i boduju se za UTR rang listu. Stefane, šta nam možete reći u vezi s wild kartama ove godine? Da, što se tiče wild karti, napravili smo još jedan iskorak u ovoj godini. Promenili smo način bodovanja igrača, odnosno koeficijenta koji igrač može da dobije na ekipnom takmičenju. Igrači koji budu ostvarili najbolji uspeh na ekipnom takmičenju mogu da traže zahtev za wild kartu na svim turnirima u Srbiji, koji uključuju između ostalog i profesionalne turnire, to su ITF Pro turniri, Men's and Women's ITF juniorski turniri, Tennis Europe turniri, državna prvenstva. U svom uzrastu ili uzrastu starijim. Stefane, ako ćeš nam reći što jednom takmičaru znači da igra ove ekipno prvenstvo? Pa, smatram da ekipno takmičenja izvlače najbolje ono iz igrača. Pre svega, tenis je pojedinačan sport i ekipna takmičenja nam pružaju priliku da igrači budu deo tima, da osete tu timsku atmosferu, da sav onaj pritisak koji imaju na pojedinačnim mečevima podele sa timom. Pored toga, niz pogodnosti koje pruža ekipno takmičenje, i to apsolutno besplatno svakog pojedinca, jesu bodovi za TSS rang listu, bodovi za UTR listu, mogućnost osvajanja, dobijanja wild karte za profesionalne ITF, juniorske, Tennis Europe turnire, kao i za državna prvenstva u Srbiji. Što se tiče klubova, pogodnosti su isto tako višestruke. Pružamo priliku klubovima iz cele Srbije da uzmu učešće bez, ponovo, ikakvih troškova, gde su plaćeni putni troškovi, gde je plaćena ishrana za igrače, pružamo priliku da klubovi ponovo postanu klubovi. Znači, ti da si dete igrao bi ekipno? Svakako. Ja sam i igrao sve vremeno ekipno i uvek je bilo zadovoljstvo nastupati, predstavljati svoj klub i deliti pobede i poraze zajedno sa svojim klubskim drugarima. Šta bi nam rekao za kraj, Stefane?
Pa volio bih da kažem da u zadnje dve godine klubovi su od Vlade Republike Srbije na, u suzbijanju COVID mera dobili 40 miliona dinara. Jedan od glavnih uslova za klubove je bilo učešće na ekipnim takmičenjima i rezultat na ekipnim takmičenjima. Ovom prilikom bih pozvao sve klubove, sve takmičare da se informišu o datumima ekipnih takmičenja i uzmu učešće u 2022. godini.